Borenović je istakao da je posao u anketnom odboru radio krajnje ozbiljno i profesionalno u skladu sa poslovnikom u radu ovog tijela. Kaže i da je tužbu za klevetu protiv Dodika i Lukača podnio prije 3 dana iz razloga što, kako kaže, niko nema pravo da kreira bilo kakvu drugu sliku za razliku od onoga što je urađeno. I očekujem da ću dobiti adekvatnu naknadu za klevetu koja je učinjena meni. Sad ću to uplatiti u humanitarne svrhe za sve one koji su žrtve takvog režimskog neodgovornog ponašanja, a oni neka snose naravno odgovornost za taj svoj rad. Nevjerovatno je, dodaje Borenović, da Milorad Dodik u samo 10 dana potpuno okrene priču i on bi danas krivično gonio tužioce, a prije 10 dana je u Narodnoj skupštini spriječio takvu mogućnost da tužioci budu krivično gonjeni jer nisu htjeli u dnevni red da uvrste prijedlog izmjene krivičnog zakona od strane opozicije, a koji bi dao takvu mogućnost da svako odgovara za svoj rad, pa i tužioci. SNSD, Dodik i vladajuća koalicija nisu htjeli da glasaju za taj zakon, da se stavi na dnevni red i možete zamisliti tog bezobrazluka. Nakon 10 dana Dodik danas govori kako krivično trebaju da odgovaraju tužioci, a on ih je sačuvao da krivično ne odgovaraju. Kakvo licemjerje, kakva dvoličnost, kakav bezobrazluk, kakva bahatost. Niko nije naivan da nasjedne na jednu takvu priču nekoga ko treba da bude čovjek koji ujedinjuje i izražava jedinstvo srpskog naroda u Republici Srpskoj, a u suštini on sve radi da nas sve posvađa i da napravi sukobe i zato treba da i politički, ali i krivično odgovara na osnovu svega što je uradio, zaključuje Borenović.